Do kraja dana zadržat će se relativno toplo vreme za ovaj period godine, ali uz nešto više oblaka. Meteorolog Đorđe Đurić očekuje krajem dana u severozapadnima, tokom večeri, noći i u petak ujutru i preko ostalih predela Srbije prelazak jednog veoma oslabljenog hladnog fronta, koji će tek ponegde doneti slabu kišu bez značajnijih padavina, ali će u svim predelima doći do zahlađenja i jugoistočni vetar bit će u skretanju na severozapadni, uz prodor svežije vazdušne mase sa severa. U petak 11. novembra, na dan primirja, kada je neradni dan, u Srbiji će doći do promene vremena i onima koji su planirali izlete i putovanja, prognoza se neće svideti. Čak i ako ostajete u svom gradu, u šetnju ponesite kišobran i obucite se slojevito i toplo, jer prema najavi meteorologa, tog dana i tokom vikenda se očekuje promenljivo oblačno vreme, još u petak ponegde sa kišom, a i vetrom. Maksimalna temperatura tokom vikenda biće od 11 do 15 stepeni. Sve do 15. novembra biće uglavnom suvo uz jutarnje temperature od 5 do 9, a maksimalne dnevne od 11 do 15 stepeni. Početkom i sredinom sledeće sedmice snažna ciklonska aktivnost biće prisutna nad zapadnom Evropom i Atlantikom, a anticiklon nad istočnom Evropom, pa bi nad našim područjem preovladavalo južno strujanje i strujanje malo toplije vazdušne mase sa Mediterana. Nakon 15. novembra očekuje se prolazno i kratkotrajno zahlađenje, ali ni tada bez značajnijih padavina, nakon čega bi usledila stabilizacija i blagi porast temperatura na uglavnom prosečne vrednosti za sredinu novembra, kaže Đurić. Prema trenutnim prognozama, snega u nižim predelima kao ni nekih značajnijih padavina nema na vidiku ni u sljedećih najmanje 10 dana. S obzirom na to da je prosjek maksimalnih temperatura za ovo doba godine od 10 do 14 stepeni, od petka i vikenda očekuje se povratak na normalne vrednosti. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan opres se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima kao i nervno-labilnim osobama. Tegobe mogu imati i astmatičari. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu umora i pospanosti.